Stanov dan s patrijarhom Pavlom. Spasitelj nam je darovao spasenje, a naše je da spasenje usvojimo. 9. i 22. decembar. Začeće svete pravedne Ane. Vaša svetosti, Hristos je naš spasitelj. Da li to znači da su svi ljudi spaseni ili da su samo hrišćani spaseni? Da li je istina da se čovjek ne može spasti ako se sam ne potrudi oko svog spasenja? Kako je onda Hristos spasitelj svih ljudi? Vera u Hrista je vera u stvarnost našeg spasenja. Već pri naveštanju njegovog rođenja, arhanđel Gavrijelo poručuje da mu se dade ime Isus, jer će on spasti narod svoj od greha njihovih. Matej 1.21, a ime Isus na jevrejskom Jehošua znači Gospod je spasitelj. Celokupnim svojim radom, svojom ekonomijom spasenja, naukom, osobito svojom smrću na krstu i vaskrsenjem, Sin Božji nam je svima doneo spasenje. Subjektivno pak svaki od nas to spasenje treba da usvoji, ostvari u životu svojom verom i životom po toj veri. Jer mi smo slobodna bića, ličnosti koje mogu da čine ono što Bog hoće, to je da se spremimo za blaženi, neprolazni život u blizini Božoj i zajednici sa svima svetima. A možemo, ako nam tama bude milija od svetlosti, da se spremimo za muku neprolazne tame. Da li ćemo se opredeliti za put dobra i na njemu izdržati do kraja, u mnogome nam mogu biti od pomoći porodica, društvo, sredina, ali u krajnjoj liniji to zavisi od nas. Život i smrt, duhovna, raj i pakao su u našim rukama.